večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar večeras ćemo da govorimo o tome kakav je kvalitet ili ne kvalitet vazduha u Srbiji. I osim što se posljednje dve godine gušimo zbog raznih stvari koje nam se dešavaju, izgleda da se gušimo i u lošem vazduhu. To ćemo večeras saznati od mog gosta Milenka Jovanovića iz Nacionalne ekološke asocijacije. On je inače bio naš gost kada je bio u Agenciji zaštite životne sredine. Ovo je drugi put da ste večeras Je li tako, na televiziji Stara Paza. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolja Staša zahvaljujem se na pozivu u maukom izdanju. <laughs> Evo, ja bih odmah na početku da razgovaram o koji ste vi donili. U stvari, moje pitanje opšte je šta to mi udišemo? Prosto, svi se žale na vazduh. E, sada, da li je zaista zagađenje toliko ili najbolje bi bilo reći vazduh je izuzetno dobro kvaliteta. I to je tačno. Mm -hmm. Ali i danas. I ne pre toga i teško će biti i posle toga. Suština je da je godina već, ili bolje rečemo, možda se emituje industrijom, saobraćajem, ložištima u vazduh nešto što se zove polutant ili zagrađujuće materije. Poslednjih desetak, dvanest godina je poznato koliko je zagađenje, vis, visok nivo zagađenja u Srbiji ili nizak, daj Bože da jeste, Međutim, ne preduzemi se ono što je potrebno, a to je mere na izvore emisija. Ne na posljedice, nego na izvore. Ovog puta, prošle godine, znači krajem prošle godine, 8. decembra, vlada je usvojila nešto što se zove strateški dokument, program zašte vazbuka u Republici Srbiji od 22. do 30. godine. To je sjajna stvar što se desilo. Sada kažemo nekoj godina nije strašno, ali sam naziv 22. godina koja je prošla govori da je već zakasnilo. Dalje treba znati da je, da je budžet za 23. godinu donet upravo tih dana i za to se zakasnilo. Znači, u tom programu eksplicitno piše ono što su mnogi, pa i ja i agenciji u Nacionalnoj količkoj asocijaciji, i mnogi drugi stručnjaci i zainteresovni građaj govori da imamo problem sa kvalitetom vazduha. Da je prekomeno zagađeno u Srbiji u većini gradova da se adekvatan način meri. I da je to jako opasno po ljudsko zdravlje, da su preko 10-14.000 ljudi čak prevremeno umre svake godine zbog aerozagađenja. To je procena metodologijom svjetske zdravstvene organizacije ili drugim, nikako nije naša, niti subjetna, neće proceti moja, niti vaša. I tu je to priznato. A s druge strane, to znači da je neko do sada građane, blagorečeno, obmanjivao. Govoreći da to nije strašno, je tako od uvek bilo. Znači, mere koje su neophodne, koštaju. Te mere, se, novac za to potrebno, meri se oko 200 miliona evra godišnje. Do sada je trošeno sigurno više od deset puta manje. Znači nije moglo nikad da se kaže da je urađeno sve što se može. Naprotiv, nije urađeno što treba. Dalje u tom dokumentu, to je vladino sve to pismo. To više nije ničija interpretacija, ničija procena, niti ne da je bolje za namena politička neka indicija, da je, su troškovi lečenja građana obolih, da su lečenje posljedica od aerozagađenja prekomenog, naravno, veće od novca potrebno za njegovo regulisanje. Taj deo ne sme da niko izgovori posle toga da nema novca. Ako ima novca za lečenje, ima. Zašto se pa to radi? Pa da, zašto, zašto neće ne, se da se građanima? Pa to ne mogu da, udišemo, ja ne mogu da kažem. Mislim, teško je priznati da se grešilo. Da li su to bile agende partijske, političke ili prosto neznanje? Nažalost, ja bih volao da vidimo ono što je nemoguće. To je manažment život cestine uopšte u Srbiji na svim nivoima uh -huh. koji su im reference, koji su obrazovanje, iskustva, rezultati. To je prvo. Naravno da je neophodno da politika je uvek imala svoje prste umešu, u sve moguće uh -huh. resore, uvek od uvek i da prosto razumijem da neko na vrhu ne mora da bude stručan. Ali gde su ti savjetnici? Ko savjetuje najviše funkcionere Srbije da daju pogrešne, ubredljive izave za nekog ko zna, i za prostor građanina, da je sve u redu kad nije u redu. Dobri građani, preposne pratite društvene mreže, često pišu o tome kako se osjeća smrad, ne znam, pojedinim opštinama beogradskim. Ne samo u Beograd, imamo... U Srbija. Znači cijela Srbija. Opcije, cijela distance, Srbija. Evo, ja sam videla istraživanje neko vaše da je Valjevo, evo, moje Valjevo, među najzagađenijim gradovima yes. na žalosti da ima najvišći procenat prevremenih smrti. I to je stvarno ja, jedan te... podatak. Ja mislim, 12.700 ljudi, je tako, godišnje u, to je, umre? To je na godišnjem nivou zagađenja. Sa i sa devetestom godinom, Frenčko sad je mnogo već više, uh -huh. jer je problem sa zdravljenjem kumulativno zagađenje. Nije to trenut ovog meseca, ovog dana, niti prošle godine, nego prosto kumulativno godinama se to izloženi su građani. To je medicina dokazala da je... A koliko je dozvoljeno, otprilike, to je nekih 35 dana, ili tako, kako 30, se ne... Njav... Govorit će samo o PM10, uh -huh. tako godine česticama, znači su uspravljene čestice u vazduhu, sa, znači, to je do 10 srednje dnevne od 50 mikrograma po kubnom metru. Prosto je u celom svetu ili već u Evropi je tako. Prevedeno na događanje kod nas. Prošle godine je bilo 160 u Užicu, u Valjevu oko 140 i nešto, prepošle godine u Valjevu 21. 152, pazaru također. Znači, kad je nešto pet puta više od dozvoljenog, Onda se ili četiri do pet puta više vam se pitate šta se to dešava. Na to ne smete se žmuri. U vašem rodnom Valjevu već 12 godina nema adekvatnih mera. Najveći izvor aerozagađenja u Valjevu je krušik. Ne, nije sporno da je to fablika koja treba da postoji. To je ugalj koji se troši, taj liginit, kao i no. s katastrofon kvaliteta, znači koji nije suv, koji je pomešan sa zemljom i tako dalje. Ja znam, pre tri godine je tada će rukovodstvo Krušika, mi smo direktor bio Lukić, ali moguće da pogrešim, pokazao, meni ispred agencije, bio je i gradska uprava, projekat uradio strane Mesera da se za manje od 3 miliona evra, mislim 26 miliona, može da promeni taj kotao na ugalj, da se pređe na gas, kompromni gas. I bez gasovoda koji će, koje je došli ili blizu u Valjeva sada, prosto se može preći jer taj doprinos koji 50 do 60 tona uglja prosečno dnevno se troši u krušiku, to je približno 20 procenata. Od ukupnoj energenata koji se troši za građane, ne znam, za kotan i tako daj. Znači, na taj način bi bilo eliminisano 20% ali zagađenja. To je prosto jedan svetski rekord koji mogu stvoriti za godinu dana. Nikad nije to urađeno, nije bilo pare, nije bilo volje, želje, ne ulazimo sve to. Sad se opet priča o gasovodu, što bi bilo divno, ali ljudi u Valjevu umiru, razboljevaju se, imaju i dalje nerešen problem. Minimalni pomaci u promene energenata, tipa kod nekih jani preduzeća, ne znam, fakulteta je škola, nisu dovoljni i mali su. Novac je potreban. Taj novac ne može da pokloni valjeva ili ga nema. Tu mora se umešati republika. Neke. Zato se u ovom izvještu koji ste pomenuli, prošle godine, 1. januara 2022. bio još detalji za 2021. Sad smo također željeli da pomognemo ne samo građanima, jer stvarno oni ne treba da su stručni, nego čak institucijama da kažem. ovo su podaci iz monitoringa državnog. Podaci dostupni javno. Samo su obrađeni i pokazano je da i dalje isti gradovi kao i projektskodne godine imaju prekoveno zagađenje vasloga. I to je ove vaše izvršte koji su onda... Tako je, to je skraćeno. Mi smo rekli da je to jedno saopštenje u kome se nalazi taj ošta informacija bez čekanja da se u drugim gradima kao što su Zaječar, Mitrovica, Kraljevo, Kostolac, sačekaju laboratorijski rezultati. Jasno je da je institucija države su inertije od jedne manje grupe je ljudi kažemo, stručnih, koji imaju sjajnu eko aplikaciju naše Dejana Lekića, da se to momentalno obrati, da svi to vide u realnom vremenu, ali opet postupite po tome odmah. Nemojte čekati kao prošle godine, kada je sa zadrškom od 10 meseci i 21 dan, u odnosu na naš izveštaj, objeljeno to isto, mm -hmm. još sa gore rezultate iz laboratorija, što će reći zašto se čeka. Ja znam da vi stalno apelujete u medijima. Da li ste razgovarali konkretno sa nekim iz da kažem, od nadležnih ili u Republici, ko bi se ozbiljno pozabavio sa tim, pa, bilo, da utiče na lokalne samuprave, da reši da, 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 taj problem? Da, da, da. Pokušali smo, preko jednog projekta Beogradske otvorene škole, razgovarali smo sa Kraljevačkom samupravom, sa Čačanskom i sa Novopazarskom. Novopazar je specifična priča, ako zagnjevate, ali imaju vrlo kratko merenje ta stanica koju sam nekad tamo postavio je prosto svega dve godine daje rezultate, kakve daje naravno loše, nije prepo, bilo merenja. Bez merenja nema ni, ni saznanje kolike nivo, bez toplomera nema te koliko je temperaturu, nije tu pameti veliki. E, I svi su bili jako zadovoljni na tom prvom sastanku kada im je predočno hoću da vam pomognemo da vam damo neke preporuke, da, da na e, tribinu koja je bila sastavljena projekta, nikad niko iz tih samuprava nije došao tvrdim, istučio po nekoj savetu, zabrani i tako dalje. Zašto ne bi došli da čuju ono što je nesporno? Zašto ne bi građani izašli u sused da kažu, pa i mi to možda nismo znali, ja. pomoći ćemo, oni, treba, oni radi oni rade za građane. Građani plaćaju, koje god da su opcije političke ili mi bitno ne govorim i verske, prosto dužni su da pomogu građanima. Kad znaju, kad se ne može pobeći od činjenice, kao kad je neko bolest, ne može sakriti temperatura ako se izmeri. Zašto nisu došli? Ponavljam, ne znam i sve je to stalo. Još jedan problem to je, famozni zakon zaštiti vazduha, star već, sad 12. godina, e, jako je dobar, bio je to prosto preveden iz Evropske unije, i, pa, ali je prevaziđen. Pre prevaziđen zato što je kod nas potrebno sve da bude tačno, precizno, da nema nikakvog, da se ne bi izbjegao zakon. Mi umjesto tri kategorija, to se zove da čist, umjerno zagadnje i prekonno zagadnje vazduh, imamo samo dve. Dve ili jedan granica takozna tolerantne vrednosti predstavlja postoje još do 21. godine i nema funkciju. Kao kad bi se reki, može da se vozi autoputem 120 i 130, ne može, ima samo jedna granica, to je 130, recimo. Predložili smo Ministarstvu Restonom i vladi Republike Srbije da promene zakon jednostavno u smislu da su u svoj pet kategorije kvaliteta vazduha, ne tri, a praktično dve, da te najgore kategorije, odnosno najzagađenije vazduha, kao što su Valjevo, Pazar, mm -hmm. Bor, Užit. Ne, Užit, naravno, pa i Beograd. Pirot, je tako? Pirot također jeste, ali nije baš toliko loš kao što je, ajde da vaše Valjevo. I da uh, za naj, uh, četiri, četiri peti kategorija, predložen može biti šesti, nije važno, bude republika odgovorna. Koordinator, donator i upravlja. Nema resursa na lokalu, iskorečeno. Da, da ne rečeno. bude na lokalu. Nema, o, ne, prosto nema, na... nisu krivi, ni u budžetskim, ni u resursima i da i među ostalog. I da da se još druge stvari promene koje mogu da se promene da bi to bilo efikasnije, da se prosto to što je sadašnjem ovom strategiji odnosno progu zaštite odzuha upalo predočno da bi zdravlje ovde pitanje Nije pitanje broja konce, nivoa koncentracije koji stvarno nekome ne mora znači ništa. Da li je 120, to utiče na zdravlje. Da li je poznato, u smo rekli, istraživanje najnovija medicinska u kome se zna da 9% navorođene dece do kraja prvog mjesta svoga života izgube život zbog aerozagađenja, jer treba nekome veći motiv da urade, a mogu da urade. Kako će se stići do 30. godine, ako već jedna godina preskuže, 22. Ako je, nema budžetu 23. a potrebe da ima, ako je samuprave su ostaje na milost i nemilost da rešavaju problem po zakonu, jedno su one nadležne, a nemaju resurse. I nema posljedica ako to ne urade. I kako ćete vi do 30. godine da to rešite ako sa istom ekipom, iskorečeno, koja je do sada to negirala. Da li ste vi spremni da vas reči lekar koji nije uspio da postavi diagnozu? Ni. Kijavice, ne da je Bože upale pluća, da li ćete kod njega? Vi ćete ga otići od njega. Znači, šta god je u pitanju, dajte ljude stručnije, dajte savjetnike stručnije, ima dovoljno ljudi stručnih ili bolje rečeno odgovorni prema građanima. Uopšte ne volimo političkim opcijama. Ovo je ozbiljan problem Da li, ja imam lično nepoverenje da će neko koji je građanima govorio neistinu, koji je možda iz neznanja ili nije važno kakvi namera govorio da crno je belo, sada da kaže pa baš je sve crno. Pa ne znam da li si saopštava diagnoza građanima koji dođu recimo sa nekim plućnim oboljenjima da je to upravo kao posljedice zagriđenja ili se uvek uzme nešto drugo? Kao... <laughs> pa date, da to... Zokri. Recimo to utiče na kardiovaskularne, je li tako, ne, Nema bolesti nema koje ne utiče. Mm -hmm naravno, kardiovaskulne pluće, bolesti, do na sve, posebno na diabet. Sve je to dokazano, ali... I to sam danas pročitala da je diabetes, to nisam znala, to je stvarno... Širi, mnogo je širo spektar. I šta se dešava? Praktično od ukupnih broja bolesti treba odvojiti šta je dominantno tu, a to je potrebna adekvatna zdravstvena statistika. Zdravstveni informacijski sistem ima, ja bih rekao, nekompletne informacije potrebne za svaki grad. Nije samo Valjno, nije samo Beograd. Znači, svuda prikazati da se vidi da li ima porasta kancera, da li se to već za nešto drugo, da li ima porasta e, obole dece od respektivnih problema, znači od ne znam aspi i tako da znači. je. Sve to se da istražiti i vidjeti. Možda će naše istraživanja da negiraju svetsko zdravstvo, ne kažem. Da mi je zdravstvo zdravstvo šalje podatke tako svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Da, tako je, zato je apel da se ministarstvo zdravlja uključi u problem koji se tiče zdravlja. Nije ovo problem zaštite životne sredine jedino. to su merenja s petom okolnosti tu nalaze. Naravno, da, i onda imate i ove incidente, imate ove ovaj Pirot, imate Zaječar, imate sad pančevo, i onda vidite da je ceo sistem zaštite zdravlja građana od zagađenja živost sredine urušen i bolje će on ne funkcioniše. Koliko je pre bio bolji ili gori, ako ništa, mora da bude bolji. Nemojte da se odovoljamo sa lošim nivom stalno, ni sa zagađenjem koje nije gore. Nije vada nekog koji ima temperaturu 40 i je srećan, kad je ima, nema 41. Treba da mu spadne od terapije. Ja ne znam, kad govorim o Valjevu, da li znate da je 2021. osnovan savjet za čist vazduh? To je u stvari jedna nevladina organizacija, jedno neformalno građansko udruženje. Da, da, ja sam deo tog savjeta. E, da. Deo da, sam tog savjeta. I, i, su me da pomognem. Da sam mene novi podatak. Nisam znala da učestvujete u svemu tome. Pa, kakvi su rezultati sad njihovog rada? Ja bih rekao da je izvršena ozbiljna presija na menadžment. Predskoj imenom da ne imenujem je negirao postojanje toga, jer sam bio u agenciji također, da je to potič, da zagađenje vazduha u valju potiče od tektonskih poremeća i od vulkanskih erupcija. Mislim što je stvarno malo, malo vređe inteligenciju, ali ne znam zašto. Sada je to drugačije i sadašnji management pokušava da nešto radi koliko ima resursa, ali rezultati ne postoje. Znači, vrlo ma, ovakvim tempom, kako se popravlja vazduh u svim gradima u Srbiji, bit za 50, 100 ili za 200 godina bolji. A mi imamo cilj koji je vlada zacrtala da bude za 8 godina kako treba. Da bude doveden u svim gradovima na nivo koji zakon predviđa kao granicu, kao limit, kao graničku vrednost. Kako će se tu raditi? Pare su neophodne. To je nekoliko 3 milijarde možda evra. Šta je to prema troškama koji su veće lečenje? Da li mi stvarno govorimo o helikopter maniju ili da govorimo u Beogradu o, Beogledu, o, o famo, famoznom o, o, metrovu, koja je stvarno divna stvar za sve koji žive u Beogradu. Ali on će koštati po 6 milijardi. Duplanje od toga treba da se u celoj Srbiji pazu i da se spase hiljade i hiljade ljudi godišnje. Da vi ste vi da jedan lekar u hitnoj pomoći ne spasi jednog čoveka, a može. Da li bi odgovarao? Naravno da bi. Hiljade se moga spasiti, a ne spašavaju se. To je ono što je intrigantno, što je zabrinjavajuće i što se, nažalost, nastavlja, vidjet će samo dokle. Ja bih da porazvarao malo i o amonijaku. To izloženost amonijaku također dovodi do nevjerovatnih simptoma peckanja u očima, tako, grebanja u grlu. To je ono što svi negde osjećamo. Nije bitno da li je zima ili leto. I zapravo to jeste posljedica upravo toga da nismo svesni. Da više ljudi se žali na to tokom cele godine. Amonijak je zato toksičko jedinjenje. Mi to znamo. E, Namo i kad imamo domesto <laughs> kako u cijeloj kuća miriš i štipa oči i tako dalje. E, tako da e, incidenti koji su se dešavali posljednjih 15 dana su jedan ozbiljan indikator problema. Ne zato što je amonijak gori od drugih. Njemu nije mesto u vazduhu. Ako postoji neka industrija koja produkuje amonijak, kao što je kao što ga ima, recimo, u surdulici u Knauf Insulation mm -hmm. kompaniji i treba pratiti emisije na izvoru, naravno, da ću reći na odžaku, ali naravno da toga ima u ambientalizaciju, znači da žive građani. Nažalost, do dana današnjeg nema adekvatnih merenja u surdulici. To je, kada pre, priča, predstavu koju ste reki, šta se desi u Pirotu? Desilo se incident koji se može svuda da desi, ali zašto se desi? Da li je zato kriva pruga? Da li će se vratiti na Roma Vukadašvića, sudija Radulović koji je osudio krivinu zbog udesa? Nepravilno naravno, projektovanje. To je slučajno bilo tako. To je slučaj kad je slučajno. Da, da, da. Da, <laughs> da. da a, nik, a ima i namrno. Je, pa, do, naravno, niko nije ovo želeo. Niti, niti država, niti vlastnik amonijaka. Znači, neko vlastnik to vozio. Pa ne, naravno, nije. Jo, kažem, postoji i slučaj kad je namerno, to je kada je terorizam to. u pitanju. Da, da, to nije sigurno. Ako je pruga toliko dotrela, ako je nebezbedna, ako je neko dobio da se njom transportuje jedinjenje, odnosno toksin koji može da ubije ljuda. Ovdje su dva strada, a to je strašno, ali je to van, van grada se desilo. Šta bi bilo da je bilo u centru Pirota? Pozirajte kroz Beograd. Znači, ko je odobio taj transport? Stvarno ne znam. On je odgovoran. Nije ovada pruga tada pokvarana ili što veliki bila diverzija. On je i takva svoja 30 na sat. Ako pri 30 na sat iskaču vagoni, pa nemojte suditi prugu. Ajde vidimo ko je to uradio. Od posloga ste desao Zaječar, pa se sad Pančevo i to je mnogo slučaja opomena da nešto u procedurama transporta opasnih materija neštima. Ko je za to odgovoran? Sigurno da policija nije transportovala. Da li neko daje odobrenje, formula, to ne znam, ali imamo još jedan problem, a to je nivo zagađenja prilikom incidenta. To ne utvrđuje ni policija, ni sektor vladne ni situacije, niti neki krizni štab, niti lekari. To bi trebalo da urade organizovano i promptno takozvane ekotoksikološke jedinice. Uvek su postale dve do pre nekoliko godina. To su Gradsko zdravlje za javno zdravlje Beograd i Čuprinsko zdravlje za jedno zdravlje. One su nečijem neznanjem, sa, vojom, sa voljom štednjom izmišljenom, prekinuta je njihovo finansiranje od strane Resnog ministarstva životne sredine. I oni postoje. To su isti ljudi, ista oprema, ali nemaju obavezu dežurstva zato što zato nisu plaćeni. Naravno, njihova firma ne može ljudima matretirati 24 sata za nešto što je možda, nego očekuje da ih se nešto desi pa da pozove. Oni izlaze u specijim modelima sa specijim merenjima da kažu koliko je koncentracija tog polutanta na mjestu udesa. Naravno, od količine karim izlivene oput amonijaka može se proceniti koliko je opasnost nikakvom subjetivnom procesu, niti mirisom, niti ne da je Bože nađenim žrtvama. Prosto toga nema. Oni dođu za kastelo ili ne dođu. I zašto se urušio taj sistem neophodan za detekciju nivoja zagađenja samo na mestu incidenta? Ne govorimo o normalnom monitoringu koji naravno ne meri niti dioksine, niti forane, niti amonijog. Prosto to se ne očekuje da ga ima u vazduhu. Ali to neko treba drugi da odgovori. Ja bih volio da odgovara. Ali nažalost nemamo čak ni opravdanja, a kamo li odgovornost. Još uvijek, da. Kad govorimo o industrijskim zonama, kakva je situacija trenutno u Pančevu? Što vidim da je bilo nekakvih pisanja da se ljudi ovih dana isto dave u lošem vazduhu. Pa, Pančevo ima tu jednu... Imate li neke podatke? Pa, pa nema ništa novo. Uh, Gradnjenski monitoring, pardon, državni, odnosi lokalni Pančeva i agenciji, ne pokazuju nikakva bitna ostupanja kad se tiče standardi za gojući materiju. Nas je azotni oksidi, pijem čestici dalje. I ugljemonoksid, ali ove specifične koje treba da se prate tu prati Pančevo lokalni monitor, on odlično i on to im prati benzen. To što se desilo negde na, na pruzi, blizu pruge sa autocisternom, koliko da je vlasnik, nažalost za Pančevce, ali loše za industriju, da su petrohemije, koliko je mi zotara, ne rade baš punim kapacitetom ili bojačeno su neke od njih privatizovane, tako da je to smanjen rizik od dešavanja. Ali procena rizika je sastavni deo industrije. To nije nešto što se gleda u pasulji, znam se. To je nešto što treba da se prosto unapred pripremi mogućnost i reakcija na taj problem. Koliko brzo, ko reaguje, to su to sastavni deo i običnih hinduskih produkata i pogona, a kamoli neki koji mogu da naprave katastrofu po pitanju uživanja zdravlje i života ljudi. I mogu da pitam staru pazovu, s obzirom na to da smo u staroj pazovi, kakva je ovdje situacija sa... Pošto nemate monitoring, ne, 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 ne. ja znam, neki građani su želi da postaje, postoje tako zdaj znači građanski monitoring ili senzorski, koji naravno nije relevantan u smislu težine, recimo, za sud, ali kad ne monitoringa, dobar je i on. On može biti dosta relevantan u smislu trendova i pokazati da postoji nešto. On ne može pokazati 200 umjesto 20, ali Preciznost njegova je limitirana, sa, nažalost, cenom i sa kvalitetom, ali i to je potrebno gledati i imati izvršti pricak na samupravu da uspostavi nešto što je po zakonu. Piše da svaka samuprava treba da organizuje lokalni monitor i ne može država svuda. A onda jedan, jedan također član jedan koji govori da ako ima finanski sredstava. Sad zamislite da piše vi ćete lečiti ljude ako ima para. Ne mora se organizovati ili se predvideti Ja, ja, ja predviđam da je ovdje loš fazon. Dajte rešiti kao da jeste. A bez merenja nema ni obaveza i to onda liči ponekad na nešto vrlo namerno, ali imamo i gore situaciju. Pazite, Leskovac. Ja mislim da on peti grad u Srbiji po veličini, nema monitoring uopšte. Zašto nema? Što menadžment Leskovca pre tri godine sigurno i koliko znam prethodnih godina nije želeo stanicu koja je za njih bila kupljena automatsko. I da li, je, da li je bilo posljedice? Naravno da nije. U, u, to znam detaljno, sam ja odredio da bude tamo stanica, na kraju su oni odbili ili bolje čeno obstruirali su postavljenje na adekvatnoj lokaciji, preuze je vršac sjajnom njihovom odlukom njihove gradske uprave i dobili stanicu oko mesec dana. To, te stvari ne mogu da se opravdaju. Leskovac sigurno zbog erotske položaje, zbog veličine grada, zbog l, što nema, nije gasificiran, zbog ložišta, zbog saobraćaja, ima loš vazbog, a bez merenja nema. Znači nema obaveze mera sprovođenja, nema smanje zagađenja, jer ga ne znamo koliko je. I u celoj toj priči, evo čak sam pročitao skoro na društvenim mrežama, da je management, ja mislim da je gradonači Redskoca rekao, da je sjajna stvar i da je velika doprinos rada samoprave, što je interes za kvalitet vazduha sa 20. pa on na, došao na prvo mesto. Kada je bio na 20. mesto? Zašto je bio na 20. mesto, koje je to pitanje zdravlje? To govori lekar. Zašto nije bio dveh na prvom i na drugom mestu? Kako se popao narod? Ništa da nije loše da je. Isto je kao i pre pet godina. Isto se dešava. Znači, to nije dokaz rada. To je dokaz prikrivanja ili neznanja ili ne znam čega sve, da se novac je točno za ono što treba. E sad moram da vas pitam i za ove tragove na nebu koje ostavljaju... Mrake, ne vidimo nikakvih tragova nebu. <laughs> Rešetke i, i ostali geometrijski oblici. Da li je to zapravo teorija zavere ili zaista udišemo i određene reagence koje izlaze iz tih aviona. Nažalost, svaki pokušaj da se suočimo sa činjenicama. Zapravo, biološke sa logikama, agence. Da, da, zahteva. <laughs> Otišla sam u medicinu. Ako, ako, zahteva jednu vrstu garda koju moram da zauzim, a to je. Ja lično, ne da ne veru u to, ja ću lako sada reći, samo logično, bez uvijek velike struke, da je to ortodoksna neistina, da ne kažem fiks ideja, odnosno što vi zovete teorije zavrne. Evo zašto. Prvo, To je najveći tajni projekat koji se, o kome se priča. Tajni projekat velikih sila, vladari senke, zlih moćnika i tako dalje. Da, i to ako, su one trakice koje... Tako da, to je špartero ne Ja ću vam pokazati tako. kako tako slikam ponekad, ali... Ne, mene stvarno zanima. Evo, ja ću reći ako tako, zanima, šta mislim. Ako je to tajni projekat, zlonameran prema građanima celog sveta, nije rekao da je to na Srbima samo, kako vi to znate kad je tajni? Kako zna svih 8 milijarde ljudi u svetu. To zna. Nešto što je tajna. Društveni mreža. Nemojte me zasmejavati. Druga stvar. Ako je tačno da je to trovanje građana, kako to, da li to Rusi truje Amerikanci? Amerikanci, Ruse, svi nas i tako dalje. Ili Rusi, Ruse, Amerikanci, Amerikanci. Suda ga ima toga. Kako je moguće da neko veruje da svako svakoga truje, čak i svoj sebe? Znači, nelogičnost koja se ne može opraviti. Opra da, vrlo indikativno. Evo, ja sam sada za praznike bila u Valjevu i zaista su bili ti. E, sad ću vam ja opraviti. Zaista je posle toga bilo užasno Vidim da vas je teško, teško pokazati uh, koliko je to nelogično. Evo razlog za sve to. Prvo, to su tragovi avionski. I, uh, i to kad to je dugo, to je suština, onda se primete. Vi svi mi vidimo kako iz aviona izlazi nešto, beli trag je tako, mora bude jasno da je to kondenzacija Sa usijanih gasova iz motora, koji su u temperaturi, recimo, 500-600 stepeni, naravno, normalno, a da je napolju minus 30, minus 40 na visini od 10 km prosječih, gdje kruže avioni. To je prosto što je normalno da dođe do kondenzacije. Kao kada zimi topao dah na hladan prozor, ispustite i vidi se kondenzacija. E sad, kad to kažete da trak stoji, da je to dokaz trovanja, Jedini razlog što taj tragovi duže traju, pa su kao i špartno čitavo nebo, jer je prošlo stotinu aviona, stotinu tragova, naravno, po dva motora, to je puta dva, ako su četiri motorci, to je puta četiri je... Kada gledaju da da se Da se tragovi sudaraju kad se zna da postoje vremenski pomak među prolazke aviona za neke tačke. Da njih kontrola... Da ih nije bilo nikada niste gledali, a niste ni čitali. To bi volo da neko kaže da ste pratili pre toga. Niste pratili, nego ste nastavili na tu priču. Samo još da kažem. Šta se dešava? Samo sve podvrgavam ispitivanju. Zato vas Slab vetar na toj visini. Se ponekad dešava. Na visini oko 10 km, ponavljam, nivou leta aviona, putničkih naravno, ovo neću pričati, to je već naravno, tajna, je prosječa vetelja nekde oko 150 km na sat, do 200. To je, može biti i 300, može biti i 80. Pre nekoliko dana, kad sam ja to stavio na društvene mreže, taj trajak, samo kao dokaz šta se dešava, a ne zašto se dešava, kas doživio jako velike uvrede što je opet razumem ljudi koji su neuki je bio vetar oko 20 km sat. ne može vetar da rasprši to što je kondenzano gore da li ste ikad videli pušača koji na jakoj košavi može da dim iz usta usmeri neđi da traje ne traje moment to je ta turbulencija to se dokaže nekako pa naravno isto pa naravno isto momenta kad se to desi Po, idite na sajt Hidrometeorološkog zavoda, pogledajte aerologiju i pogledajte rezultate takozvane sondaže. Kada vidite od zemlje do recimo 15-20 km visine kada je prošao balon kao zvanično merenje, vidjet ćete i pravac i brzinu veta na visini 9, na visini km, 2, 3, 5, 10 mm -hmm. do 5. Te, sv, I to se radi š, četiri puta dnevno. I je to priča što je bilo juče. Znači, zato se vidi. Sada, ajde da vidite, pokažite mi sutra te tragove. Nećete moći zato što će biti jak vetar gore. To je, to je jedna stvar. Sam mi žao što nisam fotografisao. Pa, ja ću ti ja fotografije. <laughs> Vidite tog dana kako je bila samo brzina veta. Još jedna stvar, ovdje su još dve, tri stvari. A to je, ako neko želi i govori se da su to nanočestice, to je uobično reći, nije bitno da neko aluminij i tako dalje, da li znate što znači nanočestica? To je čestica neverovatno malih dimenzija, miljo puta manje od milimetra, naravno ne vidlja golim okom, i koja praktično nema težinu. Sa te visine, ispustiti te čecice bez težine. One nikad neće pasti dole kao kamen od kilogram. Dole, relativno pravo. One će biti raspršene svuda. Ne možete nešto što nema, ne može jedno pero da padi za vino. Pero je preteško za to što vi se govorio na očestici. Znači, to je prvo da ne može pasti dole. tiće sa vetrom daleko negdje otići na 100 km, 1000 km. Jedna stvar. Druga stvar, koncentracija koja je potreba da nas navodno truje, je toliko bi se razblažila u tom stubu vazduha, čak i da padne dole, što je, ponavljam, fizički nemoguće, da bi bilo milion puta manje nego da neko ko nas ne voli, ko je zlonameran, to isto u jednom boci razbije ovde u Beogradu na ulici da pobegne iz kola da baci. To znači da građane ako neko truje, ja verujem da vrše neke eksperimente, ali ih ne znam jer su tajni. Ako vas neko truje, pa izjavi ko sam ja prošlo da je sad prošao avion da sam sutra razbolao, to je glupost. Ja moram to da kažem, tu naći vezu između, kao između toga da je prošao crveni autobus, a vi sutra se razbolili. I on prošao ne crveni prošao tog dana kad se razboli. Ja mislim da jeste. Znači, to je jedna stvar. Još jedna stvar, a to je da kad gledate kako se prskuju komarci, sad malo ređi za aviona, da, da li to izlazi iz motora? Ne. To izlazi iz posebnih otvora, da kažem, na avionu koji služe za zaprašivanje. I zašto bi neko te otrove o kojima se priča ispuštao kroz motor? Da li toliko nam ne radi logika? Zašto ih ne baci iz aviona kroz neku, nekim rezervoara i da ih baca dole? A onda neće tvijeti to belo jer nema kondenzacije. Taj, to neće biti toplo. To neće biti kao izduvni gasovi nego će biti temperature 20 stepeni, recimo u avionu, nije važno. I nećete vidjeti taj beli trag. Vi gledajte kroz motor što je prošlo. Pa ko je luda da rasipa taj otrov izmišljeni da prođe kroz motor? Da pokvari motor... Ja... ko je lud, svašta se radi, što pa ne, ne, ne radi. To... A to je nelogično za A, njih, ali, za dobro, ti koji hajde, to rade. Jasnite mi onda, kišu koja je padala poput teske u Sahari. Ne, ne, Jer ja to sam, kiša poput teske. Ja sam peske. čak i videla da. na autu svoje mame. Decimo, Svi smo to videli naravno, mnogo puta, eto, par puta godišće. Tako da ne bude goći. da pričam sada, pa ne, dakle, pola, polako. Si. Transport peske iz Sahare se dešava pri posljednjim sinopskim situacijama. Metroškim, kada je jedan ciklon jak, bude iza Sahare. E, to se, će se sad desiti, radi dana. Dobro. I on je, u, u ciklon je, u ciklonu su kretanje vertikala, da karemo u visu tako je, to je prosto fizički zakon, metroški fizički zakon u atmosferi. Kad je anticiklon i lepo vreme, spušta je na dole, pa je na gore. Taj pesak će, Ta to ne pesak će, da, da. Pesak će biti usisan mm -hmm. u, i transportovan uh, brzinom vetra, nekajom na visinu 5-10 km, negdje će otići. Otići će do, na zapad, na istoćica. Ako je južno suven, doći će nad Balka doći će nad Srbiju, nad Ribitu, Italiju. I ako nije kiša prethodno pala, nažalost, on će se negde deponuti ili ti aterirati, ili ti prizemljiti, ili ti spustiti. I doći će na, nad, ako je kiša, mala kišica, bit će oprljav auto. Jer će oprati atmosferu kiš opere po celo tog pesma. Ja razumem vaše naučne objašnjenja, ali Nito je naučio. vrlo čudno što se sve dešava u posljednje dve godine. Nije toga bilo baš toliko ranije. To je samo prljavi kiš je bilo od rik... uvek, veš je bio prljavi ranije, ali imate, da li znate da sada više ljudi -ti u svetu... 80. godina nije bilo. Aha, vi ste baš se, se pratili. Pa, kažu o... oni koji se sećaju, ja im verujem. O, da, verujem ja. O sam, o... Pa, dobro i hrana imala ukus. Pa, ja sam Paradajica, bio u tim godinama. To je druga je bio priča. Bio... To nije od vanzemaljaca. Ako sada u svetu, ja verujem, više miliona ljudi veruje da je zemlja ravna ploča nego pre 50 godina. Ako je pre 300 godina i 500 se znalo da nije, o čemu mi pričamo? U svi društvene mreže, sve pameti svetske, a mi govorimo o zemlji da će vam padniti zemlje. Mislim, dozvolit ćete, to nijedan nauka ne dokaza, sem naša naivnost to ili bojačanu. sam kažete sve ovaj, tako Rekli ste sve što ste htjeli da kažete, nisam vas nigde prekidao. Nisam i rekao da me prekidam slobodno, ja bih volao da mi kažete zemlja e, ja rana počela, da, da idem da se bacim protiv rane. Jedno ja, mislim, ali ne, ne, da ne, ja bih volao bi da nađete slabu tačku u ovome što sam rekao logično, pa, evo, ne šta, šta ti... vi verujete, nego šta vidite svojim očima. E... Verovanje, religija, ja sam pravoslavne vere, ali nisam očekivao da neko od nas poznaje Boga, da piče sa njim pije kafu. Znači, to je druga priča. Ovo je nešto što je fizički da. zakon atmosferi. Pravoslavni vernici ne postavljaju pitanje dakle, da li Boga oni veruju da, da postoje. To čak ne gore ni, ni religije, ne govore Absolutno. o tome da neko ide gore i baca na ljude A... ono što ne može da padne dole. Ali za ove druge stvari su zaista potrebni dokazi. Evo, za kraj samo da pitam kako mi da se zaštitimo dok se ne donese ispravan zakon o zaštiti vazduha. Kako mi možemo da se zaštitimo? Prvo, ovaj zakon je do ispravan, ima propuste, ali se ne poštuje. To je suština Srbije, ali ono što važa. Ali iz izmene ste rekli. Da izmene treba potreba ubrasti. da ako se želi da bude sve idealno i ovaj sve ne poštuje. Koliko je do sada krivični prijava od zagađenja podneto, a da su podzagađivači, uzet ćemo ovaj, u Boru Zidžin, u Smedervu Hbis, Koliko je krivično? Ne govorimo o pre, privrednim prestupima, o nekim prekšnim prijavama simboličnim. Koliko? Znate, ako imate prekoračenja koje zakon ne toleriše, to je nulto, po čega se ja postavljaju zbunjivač, javljao. A ako zbega toga nemate nijednu krivičnu prijavu, po kom zakonu? Po zakonu treba da bude. Znači, mora se zaštititi javni interes. Ko treba štititi? Pone koji su, su tu za naše bez obzira opredeljenja koji za naš novac koji plaćamo to treba da rade. Znači zaštite se, pa, pratite aplikacije, nemojte verati bajkama. Beograd je najveći resor ima kao grad i opet ništa nije uradio sa svojim planom i to su smešne stvari. Grad je podržao postavljanje pričišćača u Knezi To mi je kao da sa, ne znam, onom cediljkom čistite savu. To je sramota, tako reći, ali nema veze. Znači, vodite računa o sve kategorije. Treba, to su deca, to su stariji, to su koji imaju problem s tisnim potrebom. Prosto prate aplikacije. Čujem reći da to je to XECO aplikacija u Beljevo najbolja, najefektnija, naša dejana lekcija i znači, znači asocijacije da prati da se vidi kada je prekno zagađen uzdržite zdržite studijalske naplje. Nema treba da bude čovjek zatvore u kuću. Dobro, koliko baš moramo da izađemo ili pa, ostavimo onda što... Kažu KN95 maska koja štiti za korone može zaustaviti te PM2,5 najopasnije česice. Može i delimično je bolje nego ništa. Nemojte trenirati. Evo ja ponekad odem stvarno i dalje na olim da istrčim. Pokušavam da vidim da nije prekomero za baš onako baš baš zagađen. Ako je duplo od dozvoljnog smatam da nije strašno za moje godine. Ali za mlade ljude, za one koji punim plućima dišu, koji razvijaju šovjek svoj organizam, nije pametno jer posljedice nisu trenutne, nego dugotrajne, a posle je kasno i dokazivati zašto je. Prosto, ako je sredstva zastavlja rekla da je procentualan broj smrtovi zbog toga, da li znate da je nesporno da jedan, jedan mikrogram povećanog koncentracije nečega dokazan utiče na zagađenje ili smanjen na, na zdravlje ljudi. Pardon. Znači, kad mi pričamo 50 o 100 više, a, i od 50%, a ne o jednom mikrogramu samo. Znači, to je, govori da je to e, najviše obolih u Evropi ima Srbija, najvišu smrtnost od aerozagređenja ima Srbija u Evropi. To je prvo mesto. Jer to želimo, ali od, naravno u onom najgore smislu. A to su stvarno strašni podaci. Ja se iskreno nadam. da To su je... istiniti podaci, da je žalo strašni, ali istiniti. U 2023. Će biti Nadamo ne, se i želimo ne. da pomognemo i kao nacionalna asocijacija i kao bilo koji stručnjaci hoće da pomogu i građani isto žele. Ne postoji aboliranje od zagađenja. Ne postoji niko koji je bilo kogo predeljenja ili vere da je pošteđen toga. Ne. Hvala vam puno što ste bili uh, moj gost i vidimo se uskoro sa novim podacima. Mislim da bi trebalo ove ono češće pričati. Naravno i kad go slikate te tragove, slobodno me pozovite <laughs> i pogledajte Šutonica vrha među šta je. Slobodno ćemo pustiti ilustru. Hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.